Većnici grada prihvatili su tri amadmana opozicijnih odbornika Nove Srbije podneta na predloženu odluku o besplatnom i prevozu sa popustom u gradskom i prigredskom sabrojčiju, koje su pre svega bila pravno moguća. Tri amadmana koja su pravno moguća pre svega koja su prihvatljiva jeste jedan je da se pored definisanih do sada osoba sa posebnim potrebama koje pohađaju ustanu za osobe sa posebnim potrebama zračak da se taj deo izbriše, što će značiti da se osobe sa posebnim potrebama koje nisu u obuhvatu uh, ustanove zračak i uh, škole osnovnog i srednjeg obrazovanja 1. novembar također nađu u ovom povlašćenom, povlašćenom subvencionisanom prevozu, besplatnom prevozu. Drugi amanman Nove Srbije koji je prihvaćen odnosi se na to da se ovom odlukom uhvate lica obolela od malignih volesti koje imaju potrebu za čestim kontrolama i terapijama, kao i amandman da se ne pravi razlika izvođu zaposlenih i nezaposlenih trudnica. Ima nekoliko predloga koji, će, koji su u kolizi sa već definisanim odgledama, dakle već su u sistemu, u tom obuhvatu, također nekoliko amandmana koji su prihvatljivali, koji će kroz neke druge forme uh, sportskog saveza, pre svega gradskog sportskog saveza koji će biti oformljen, a konkretno vezano za naše reprezentativce iz oblasti sporta. Gradonačelnik je rekao da iznos od 26 milijuna dinara koji je iz budžeta planiran za subvencije u gradskom i prigradskom saobdojećaju neće biti menjan. On je za našu televiziju izjavio i da će sutra Čačak posjetiti potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Ona će u zgradi gradske uprave održati sastanak sa načelnicima upravnih okruga Srbije, a tema je sprovođenje zakona o zakonjenju. Grad Čačak je e, tražio i dobio 17 izvršilaca pod e, okolnostima koje su poznate vama vezano za zakonjenje svih objekata. Jesmo u, u gornjem delu ako ne i u vrhu želimo da budemo u samom vrhu, prvi, da prvi budemo Srbi koji će ozakoniti, odnosno prostaviti u obuhvat sve objekte nelegalne, a onda ih ozakoniti. Za tih 17 novih izvršljaca i nažalost do sada samo tri koji su radili na tom na tom poslu sa 20, dakle, izvršilaca, mislim da ćemo naredne, kao što je ministarka i rekla, tri i po godine do koliko je i mandat ove vlade sve uraditi na vreme. Prema rečima Todorovića, dolazak ministarke biće i za razgovor o realizaciji prioritetnih infrastrukturnih projekata na teritoriji grada Čačka.